Bokser Branislav Malinović je upravo prošle godine u Doboju ponio titulu profesionalnog šampiona u BiH. Svega nekoliko mjeseci nakon ove ponio je i titulu evropskog prvaka. Malinović se inače doselio u Doboj sa ciljem da otvori u ovom gradu bokserski klub i tako popularizuje ovaj sport. Uspijevam polako. Prošle godine je bila prva manifestacija i prva borba gdje se borio za titulu prvaka Bosne. Poslije tog sam postao i prvak Evrope u novembru mjesecu. Tako da sam odlučio da ove godine u ime dana grada Doboja i u ime, da kako bi rekao, da privučem onaj što više ljudi da se zainteresuju za boks, da vide da je to odlično, da to nije onako kako oni smatraju. Uspijevam polako, Bogu hvala. Kao i sve sportske manifestacije, tako je i ovu koja je organizovana povodom Dana grada podržao grad Doboj. Svjedoci smo da je ovih dana bilo niz raznih manifestacija i sve to organizovano povodom obilježavanja Dana grada Doboja. Ja moram da naglasim i da pohvalim i zahvalim se gospodinu Malinoviću, predsjedniku boksarskog kluba Doboj, koji je za veoma kratak period organizovao i formirao bokserski klub, što je nešto novo u našem gradu, naravno uz svesrdnu podršku grada Doboja, gradonačelnika gospodina Borisa Jerinića. I u razgovoru sa mnom on je rekao da mu se grad Doboj izuzetno sviđa, došao je iz Bijeljine i izrazio želju da živi u našem gradu i naravno želju da ovdje formira bokserski klub, što je učinio, i rekao mi je da ima dosta već zainteresovanih mladih momaka koji već treniraju i da bokserski sport u našem gradu postaje sve popularnija. Drugu godinu za redom u Doboju se organizuje boksersko veče. Kao i prošle godine, ova sportska manifestacija je i ove održana na stadionu sportskih igara.